stimate doamne și stimați domni, dragi prieteni și fraților, am venit să vă spun că România nu are nici cea mai mică intenție rea față de această țară. România nu vrea niciun centimetru de teritoriu de la această țară. Marile erori, marile greșeli care se fac în presă, atunci când se construiesc scenarii neadevărate, nu servesc relației dintre România și Serbia, nu servesc cauzei prieteniei dintre popoarele român și poporul sârb, nu servesc cauzei și intereselor pe care noi le avem împreună cu Serbia. Deci vreau să vă asigur de la acest microfon, de la această tribună deosebit de importantă în fața căreia mă aflu, că România este și va rămâne pentru întotdeauna țara prietenă a Serbiei, țara care n-are niciun fel de pretenții în raport cu teritoriul Serbiei. Când vorbim despre prietenia noastră, bineînțeles că trebuie să ne referim și la minoritățile naționale, sârbă în România și română în Serbia. Sârbii au ajuns astăzi în România la un nivel al drepturilor nemai întâlnit. Dacă vreți să vă spun un exemplu, sârbii au primit atâți bani de la statul român în acest an, că nici nu pot să-i cheltuiască pe toți. Deci, ce dorim noi, prietenește, prin dialog, fără necaz, fără supărare, ca și românii din Serbia să se bucure de drepturile pe care le au sârbii în România. În acest sens, eu am venit să vă transmit mesajul nostru de salut. Este un mesaj de la prieteni, este un mesaj sincer și sunt sigur că toată lumea a înțeles ceea ce am vrut să spun. În acest context, vă doresc din tot sufletul să vă continuați activitatea în cele mai bune condiții, să vă luptați pentru cauza dumneavoastră în Serbia, pentru că România spune întotdeauna minoritățile naționale trebuie să fie loiale țării în care trăiesc. Acesta este un argument esențial al politicii externe române. Sper că m-ați înțeles. Suntem alături de dumneavoastră, suntem împreună cu dumneavoastră, dumneavoastră sunteți în Serbia, România, în măsura în care va avea posibilitatea, vă va ajuta și sunt sigur că și prietenii noștri sârbi vor înțelege și vă vor ajuta. Eu doresc ca dumneavoastră să prosperați, să progresați, să vă fie bine și să vă simțiți bine în țara dumneavoastră. Contați și pe România în același timp ca țară prietenă, ca țară care poate face ceva și pentru dumneavoastră. Vă mulțumesc, vă salut și vă doresc numai bine. Dobar dan svima. Želim vam puno sreće i uspeha u radu. Ja sam Boško Ristić, član predsjedništva Demokratske stranke, narodni poslanik. I ovdje sam došao da u ime Demokratske stranke i našeg predsjednika države i predsjednika Demokratske stranke Borisa Tadića poželim uspjeh u radu, da vam poželim da se dobro osjećate i da se borite za svoja prava upravo onako, na način kako to stoji u vašem nazivu, da budete vlasi, da budete ponosni na to što ste vlasi, da živite slobodno i normalno u Srbiji i da se na demokratski način borite za svoja prava. Meni se zaista sviđaju i boje koje su na našoj zastavi stranačkoj, jer su to i boje moje stranke i nadam se da ćemo naći zajednički jezik u kreiranju politike koja će svim građanima Srbije obezbediti dostojanstvo i napredak u ovoj državi. Veoma je bitno i značajno da je država Srbija usvojila svoj novi ustav. Ljudska i manjinska prava jesu garantovana tim ustavom, međutim mnoga pitanja su i nedorečena po tom ustavu, ostavljaju veoma dobre mogućnosti za ostvarenje najviših standarda u zaštiti ljudskih i manjinskih prava, ali od karaktera i demokratičnosti države će zavisiti i kako će se to konkretizovati kroz buduće zakone i kroz politiku koju će buduća vlast, koja će biti izabrana na sljedećim izborima,
način kako će vršiti vlast, to će sigurno uticati i na način zaštite ljudskih i manjinskih prava. Demokratska stranka se bori i za decentralizaciju, da vlast bude što bliža građanima, pa će to biti prilika da svoja posebna i kolektivna prava ostvarite kroz direktno učešće na taj način što ćete biti birani i što ćete imati pravo da birate i te niže organe vlasti. Po principu supsidijernosti vlast treba se spusti što niže do građana Srbije, do svakog građana. Srbija želi u Evropu, ali svaki građanin Srbije želi da Evropa zakuca na njegova vrata. Svaki građanin Srbije, pa i ljudi u ovom kraju, žele da sami odlučuju o načinu života, o zapošljavanju, o upravljanju privrednim resursima, da odlučuju o načinu prikupljanja javnih prihoda, o prioritetima kako oni da se troše, da ne zavisite i čekate na red da se reše problemi zagađivanja okoline u kojoj živite, veoma nezdrave okoline, da se ne desi da oni koji su bliži Beogradu brže zadovoljavaju svoja prava, da brže pristupe institucijama, da građani Bora ili Negotina mnogo duže čekaju na skener, da čekaju na koronografiju i da život van Beograda i van Vojvodine bude jeftiniji samo zato što su ljudi u nemogućnosti da blagovremeno dođu do institucija koje treba da zadovolje njihove potrebe. Ja vam želim da zajedno sa Demokratskom strankom gradimo demokratsko društvo, da se svi osjećamo sigurno, slobodno i da uzmemo puno učešće u zaštiti i ljudskih i manjinskih prava i tu mislim da možemo da imamo jedinstvene osnove za politiku i vaše i naše stranke. I još jednom želim da imate uspehe u radu, da izaberete najbolje predstavnike koji će vaš identitet politički artikulisati i zastupati i sutra u vlasti, u vršenju vlasti, u vršenju javnih funkcija. Hvala još jednom. Dame i gospodo, poštovani gosti, novinari, delegati predsjedništva, srdačan pozdrav svima. Ja sam direktor Saveza Vlaha Srbije i tipičan sam predstavnik ove nacionalne zajednice. Tipičan sam po tome što svoj govor ne govorim na svom maternjem jeziku. Ne zbog toga što neću, već zbog toga što ne znam da ga napišem i pročitam to što želim da kažem. Ne znam jer nisam nikada imao priliku da učim, da čitam i pišem, iako je ovo moja zemlja. Ova država nam nikada to nije omogućila. Naime, kada su se Vlasi organizovali i osnovali Nacionalni savet Vlaške nacionalne manjine kao instrument i veza između nas i države, nekolicina političkih apačika odbili su da nas registruju. Tako da decenijama ili možda vekovima pridružila nas se i, odnosno dodali smo i 2006. godinu. Izgubili smo budžet sa kojim smo mogli da možda uradimo nešto po pitanju medija. Ali naš nacionalni savet je jedan od retkih koji je podržao referendum za Ustav i pomogli da parlamentarne političke organizacije potroše možda i naš novac u kampanji za legalizaciju najveće krađe ili bolje reći falsifikata u brojanju glasova. Tu može čak i SPS da im zavidi. Da li je moj strah opravdan što se tiče i narednih izbora, uverit ćete se svi krajem januara 2007. Možda se vidi gnev u mom govoru, ali verujte mi, sa razlogom ga ima. Rekao sam malo pre tipičan, jer u svojoj nacionalnoj identifikaciji koristim sinonimiju kada kažem na službenom srpskom jeziku da sam Vlah i govorim vlaški, a na svom maternjem jeziku kažem eu sunt român și vorbesc românește. Pored tipičnih, postoje i netipičnih, koji kažu da su Vlasi Srbi jer žive u Srbiji. Ne treba im maternji jezik i to je njihovo pravo. Ali zato nemaju pravo
da onemoguće druge da se nacionalno izjasne i zalažu za svoja prava. A nažalost takvih ima. I to politički aktivnih. Bolno je što ih te takozvane političke organizacije podržavaju i hrabre u tome. Bolno je što ih te takozvane političke organizacije podržavaju, a ima i onih trećih koji ne znaju šta je to sinonimija. Ne znaju ništa o svom nacionalnom pitanju i izlaze sa tezom da su Vlasi samo Vlasi, nemaju veze ni sa Srbima, ni sa Rumunima i da treba raditi na standardizaciji vlaškog jezika i pisma, a to je ono da se Vlasi ne dosete. Zato što je to nemoguće, odnosno zamajavanje, a pogotovo ako se nalazite u Srbiji, ekonomski takvi kakva jeste, nedemokratska i još uvek sa prisutnim šovinističkim, političkim i nevladinim organizacijama. Spas iz ovoga, nažalost, može da se vidi samo kroz političko delovanje i zato kapa dole Vlaškoj demokratskoj stranci Srbije. Ova politička organizacija ima svoje simpatizere u svih 19 opština u Srbiji u kojima žive Vlasi. Vlasi, iako ih se na popisu izjasnilo samo 40.054, žive na velikoj teritoriji za razliku od ostalih 25 nacionalnih manjina u Srbiji. I to je kost u grlu srpskim nacionalistima. Mnoge političke organizacije imaju, pored ostalih pripadnika nacionalne manjina, u svojim redovima i pripadnike vlaške nacionalne manjine ili vlaške zajednice. O pripadnicima vlaške zajednice koji se navodno bore za rešavanje nacionalnog pitanja Vlaha, a nalaze se u redovima takozvanih velikih političkih organizacija, neću da trošim reči. Jer se oni pod navodnicima za to zalažu samo u izbornim kampanjama, kada se prave poslaničke ili neke druge liste. Tu se treba čuvati i političkih organizacija koje zloupotrebljavaju nacionalne manjine i pružaju im ruku u rukavicama, samo kada su im potrebni glasovi istih. Da su stvarno neki želeli nešto više od glasova Vlaha, imali bi na svojim listama i predstavnike Vlaške demokratske stranke Srbije. No, pred nama je decembar. Izborni zakon i cenzus su savladivi. Ali je tu zadatak kako Vlaške demokratske stranke Srbije i Nacionalnog saveta Vlaške nacionalne manjine da se zajedno sa ostalim nacionalnim manjinama izbore za ulazak manjina po ključu u srpski parlament. Vlaška demokratska stranka Srbije treba da svoje mesto ima na srpskoj političkoj sceni Srbije, ali primarni cilj treba da budu pripreme za lokalne izbore i osvoji vlast u što više opština, jer se tu nalazi baza i svakodnevni kontakt sa biračima i građanima Srbije. Sa ovim bi se prebrodila za sada najteža prepreka, a to je komunikacija i prepoznavanje ove nacionalne zajednice od strane lokalne samouprave. Hvala. Bună ziua lui toți, dobar dan svima, drago mi je da sam danas ovde. Ja sam Živoslav Živa Lazić, predsjednik Nacionalnog saveta Vlaške nacionalne manjine i ponosan sam što danas ovoliko Vlaha organizovani u svojoj političkoj partiji su ovde. Pošto je bilo malo disonantnih tonova, ja želim da podsjetim sve ovde da je tradicionalni pozdrav Vlaha Mpaše, ili u prevodu u miru, i da to jeste nešto što krasi i ovu stranku i ja sam ponosan